الفلاح. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا مثال له، وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله، أرسله الله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين، صلى الله تعالى عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الكرام الهداة المهتدين وسلم تسليما كثيرا. نسأل الله ربنا أن يجعلنا ممن يطيعه ويطيع رسوله ويتبع رضوانه ويجتنب سخطه. اللهم لا تجعلنا بدعائك أشقياء وكن بنا رؤوفا رحيما يا خير المسؤولين ويا خير المعطين. Svaka zahvala i hvala pripadaju Allahu Đelešanuhu. Njemu se zahvaljujemo, od njega pomoć i uputu molimo. Njemu se utječemo od poroka i zlih dijela naših. Koga Allah Đelešanuhu uputi na pravi put, nikoga u zabudu ne može odvesti. A onoga koga on u zabudi ostavi, niko na pravi put ne može uputiti. Svjedočimo da je Allah Đelešanuhu jedini istinski Bog koji zaslužuje da mu se robuje i da mu se ibadet čini. I svjedočimo da je Muhammed alejhi salatu vesselam Allahov rob, Allahov miljenik i poslanik, kojeg je uzvišeni Allah poslao kao milost svim svjetovima i kao opomenu prije nastupanja sudnjeg dana. Salavat i selam neka su na njega, njegovu časnu porodicu, sve njegove ashabe i one koji ih slijede u dobru do sudnjeg dana. Allaha Đelešanuhu molimo da nas učini i uvrsti među one koji se njemu i njegovom poslaniku alejhi salatu vesselam pokoravaju i koji će dostići Allahu Đelešanuhu milost i Allahovo zadovoljstvo. Na početku, draga moja braćo, i sebe i vas podsjećam na bogobojaznost i na obavezu pokornosti uzvišenom Allahu, koji nas u Kur'anu Kerimu stalno podsjeća: o vjernici, bojte se Allaha istinskom bogobojaznošću i nemojte umirati drugačije osim kao muslimani. Poštovana braćo u dini islamu, tema naše današnje hudbe, inšallahu ta'ala, bit će vjernik kao stranac, kao garib. Govoriti na zadatu temu u vremenu opće hajke i otvorene borbe protiv islama i muslimana je naša obaveza, draga braćo. Zato što živimo u vremenu apsurda. Apsurda koje najviše poklapaju muslimane. Kakvog li apsurda da se naša čista, pravedna i ponosna borba za očuvanje domovine i vjere pokušava iskriviti i prikazati drugačijom, kada se procesuira sve veći broj pripadnika Armije Republike Bosne i Hercegovine? Kakvog li apsurda da genocid počinjen na jednim narodom, a treba li kazati da je taj narod bio muslimanski, ne bude glavna tema naše današnjice, a ne tema za ismijavanje i podcjenjivanje? Kakvog li apsurda, draga braćo, da osoba dugi niz godina bude lišena svoje slobode i godinama zatvorena, samo što je proglašena prijetnjom nacionalne nesigurnosti u zemlji? Kakvog li apsurda da na jednom osnovnom sudu
protiv osobe bude podignuta optužnica zbog isticanja zastave Republike Bosne i Hercegovine i države Bosne i Hercegovine, koje je u optužnici okarakterisano kao krivično djelo izazivanja nacionalne, rasne i vjerske mržnje i netrpeljivosti. Kakvog li apsurda da se u demokratiju zaklinje, a da se brani da muslimanka na svoje radno mjesto dolazi sa svojom maramom. Islam se pojavio kao stranac, garib, i vratit će se kao stranac, garib, pa blagoli strancima, garibima. Riječi su Allahovog poslanika Muhammeda alejhi salatu vesselam. To je, draga braćo, gurbet Islama i muslimana. I za ovu nepravdu će, ako se ne na dunjaluku, onda na kijametskom danu odgovarati svi oni koji su nanijeli nevinim ljudima nepravdu. I odgovarat će odgovorni što nam bolje ne čuvaju našu domovinu i što ne štite naše interese i naša prava. I požalit će oni kada na sudnjem danu budu morali odgovarati na razna pitanja, poželjet će da su bili najobičniji građani, bez bilo kakvih privilegija i odgovornosti, osim prema sebi i svojim porodicama. Šta je to, draga braćo, gurbet Islama i muslimana i šta nam je činiti? Gurbet, arapska riječ, što znači usamljenost, označava pojedinca ili pojavu koji se razlikuju od drugih. Takvi su bili i Allahovi Đelešanuhu poslanici u moru kufra i mnogobožstva i bogohuljenja. Kaže Allah Đelešanuhu u suri An-Nahl, govoreći o Ibrahimu alejhiselam: Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikin. Ibrahim je bio primjer čestitosti, pokoran Allahu dželle šanuhu, pravi vjernik i nije bio mušrik, mnogobožac. Imam Ibn Kajim rahimetullahi alejhi kada tumači ovaj ajet kaže da je Ibrahim alejhi selam bio ummet za sebe, zajednica za sebe, jer je u moru kufra, bogohuljenja, bio sam vjernik. Ovo, braćo, treba da bude poticaj svima onima koji se suočavaju sa kufrom i bogohuljenjem u svom okruženju, da ostanu čvrsti u svome vjerovanju. I neka im Ibrahim alejhiselam, naš praotac, bude pravi uzor. I Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je bio izložen teškim spletkama nevjernika, o čemu govori sura Al-Anfal, u kojoj Allah dželešanuhu kaže: Wa id yamkuru bika alladine kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkurullah Wallahu khairul makirin. I kad su ti nevjernici zamke razapinjali da bi te u tamnicu bacili ili da bi te ubili ili da bi te prognali, oni su zamke pleli, a Allah ih je ometao, jer Allah to najbolje umije. Islam je, draga braćo, započeo kao stranac i kao takav će se ponovo vratiti, što potvrđuje predaja koju bileži imam Muslim, a koju spomenu smo u uvodu naše hudbe. An Abi Hurajrata radijallahu ta'ala anhu, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam qal: Bada'a al-Islamu gariban, wa sayaudu kama bada'a gariba, fatuba lil-guraba. Prenosi Abu Hurajra radijallahu ta'ala anhu, da je poslanik alejhi salatu vesselam rekao: Islam se pojavio kao stranac, garib, i vratit će se kao stranac,
garib, pa blago strancima, garibima. Draga braćo, Islam je u Meki započeo sa malom skupinom muslimana koji su bili prisiljeni da učine hidžru 3 puta. On je iz Meke, a potom iz Medine, svijetlio kao svjetiljka u moru mnogobožstva na arabijskom poluotoku i šire, i ta svjetlost se širila velikom brzinom, pa je ubrzo obasjala ne samo arapski poluotok, već i šire prostore zemaljske kugle. Nakon velikog širenja Islama, nakon generacija onih koji su sav svoj život i sve kapacitete posvetili Allahovoj dželešanuhu vjeri, svjesni hadijske istine i poruke, da je biti sebobom, uzrokom, da neko prihvati Islam i spasi se bolje od dunjaluka i svega na njemu, dolaze generacije muslimana koje zaokuplja dunjaluk i koji zaboravljaju na emanet halife, namjesnika na zemlji, koji zaboravljaju na svoga gospodara i sebi za gospodare uzimaju one koji ni sami sebi ne mogu pomoći. Draga braćo, naš poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nam preporučuje da dobrim djelima preteknemo vrijeme fitneluka, smutnje, u kojem će se rasprostraniti razvrat i griješenje kao mrkla noć. Da li mi, braćo, preživljavamo to vrijeme? Vrijeme u kojem su fitneluci uzeli velikoga maha. Vrijeme u kojem se gaze islamske, ljudske norme ponašanja, a vrednuje sve što ima veze sa grijehom. Kaže poslanik alejhi salatu vesselam u hadisu koji bilježi Imam Muslim, a prenosi Umeyje Ash-Shu'bani, da je poslanik alejhi salatu vesselam tumačeći Allahove riječi: o vjernici, brinite se o sebi, ako ste na pravom putu, neće vam nauditi onaj ko je zalutao, rekao alejhi salam: naređujte dobro i zabranjujte zlo. Pa kada vidiš pokornog škrticu, strast koja se slijedi, dunjaluk koji mami, i kada se svako bude divio svome mišljenju, onda se ti pazi i ostavi masu. Poslije vas su dani strpljivosti, u kojima je strpljivost kao držanje žaravice. Onaj ko bude činio dobro u to vrijeme, imat će nagradu 50 ljudi koji rade sada kao oni. Draga braćo, isto kao da i mi preživljavamo pomenute predznake sudnjeg dana i teška iskušenja, to nam treba biti poticaj da se mnogo više trudimo, da se natječemo u dobru i da se ne bojimo prijekora prijekornika, u nadi da ćemo inša Allahu ta'ala imati za to veliku nagradu koju poslanik Islama Muhammed alejhi salatu vesselam spominje u ovom hadisu. Draga braćo, čuvajmo svoju vjeru, čuvajmo se harama i sumnjivih stvari, natječimo se u dobru, čuvajmo sebe i svoje porodice od vatre, ispunjavajmo svoje obaveze prema Allahu uzvišenom, prema sebi, prema roditeljima, porodicama, braći i sestrama u dinu i prema svima onima koji imaju hak, pravo kod nas. Gospodaru naš, pomozi svoj našoj ugroženoj braći. Pomozi nam da sačuvamo našu vjeru i našu domovinu. Ne iskušaj nas sa onim što ne možemo podnijeti i ne dozvoli da nas naši i tvoji neprijatelji ikada ponize i poraze. Kazni zasluženom dunjalučkom i ahiretskom kaznom zločince i njihove pomagače i zaustavi ih u njihovim zločinačkim namjerama.
O milostivi, smiluj nam se, uputi nas i oprosti nama, našim roditeljima i precima koji su na nas prenijeli svjetlo dini Islama, našim porodicama i potomstvu i svim vjernicima, vjernicama, bi rahmetike ja arhamar rahimin. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.